Institut ne radi na traženju nestalih Srba, a srpski predstavnici bave se ličnom promocijom i zloupotrebom sredstava namijenjenih institutu. Istovremeno, direktno ruše kredibilitet Vojske Republike Srpske, poručuju borci. Imamo i primjere gdje institut kaže, izdaje nekakvu potvrdu da je neki pripadnik druge vojske stradao od neprijateljske zločinačke vojske Republike Srpske. Institut nema takvu nadležnost da daje takve kvalifikacije. Još 2008. godine institut je imao rok od godinu dana da uspostavi evidenciju nestalih, ali to nije učinio. Oni primaju debele naknade, plate, a ne znaju koga traže, ukazuje Miletić. Nema uspjeha u traženju Srba, čak pretprošle godine bilans je bio nula, dok je evidentirano na stotine bošnjačkih žrtava, što potvrđuje da se zloupotrebljavaju srpske žrtve, ukazuje Miletić. Imali smo sad jedan primjer da su došli ljudi na Ozren da prenesu i eskumiraju grobno mjesto srpskog borca i tamo su našli praznu grobnicu. Šta to govori? Ko to može da radi i da se bavi takvim poslama? I svi ćute. Istovremeno u boračkim redovima ponovo je došlo do nezadovoljstva zbog novog nacrta zakona o pravima poslanika prvog saziva Narodne skupštine Republike Srpske. Borci ukazuju da ako i ovim rješenjem prava tih poslanika budu ekstremno veće od prava boraca, dići će svoj glas protiv. Ne može da prima poslanik borački dodatak zbog toga što nije učestvovao u borbi, nije bio u zoni borbenih dejstava. Prosto bi onda bio ogroman broj boraca time oštećen. Ako date nekome neko pravo koje nije stekao, nije ga zaslužio, nije učestvovao u nečemu što je osnova za dodjelu prava, onda se ne može ni priznati. Dakle, ovo je otvoreno pitanje. Ja imam najavu da ćemo polovinom septembra razgovarati o tom pitanju. Boračka organizacija Srpske će tražiti da se izmeni zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju koji će omogućiti da borci koji su napunili 65 godina starosti, a nemaju 15 godina radnog staža, da mogu ostvariti penziju. Također, s ciljem poboljšanja discipline u boračkoj organizaciji biće formiran sud časti, najavio je Savčić.